Konačno je pravosudni sistem pokazao da je jedan otuđeni centar moći, klasičan pritisak na parlamentarni rad parlamentaraca i odluku parlamenta. Znači, to je prvi zakonodavac u ovoj zemlji koji je donio zakon o Visokom sudskom i tužilačkom savjetu i o brojnim drugim zakonima vezani za rad pravosuđa u Bosni i Hercegovini. To je zaista skandalozno. Nedopustivo da prvi čovjek Visokog sudskog i tužilačkog savjeta zabranjuje ljudima iz pravosudnog sistema da razgovaraju sa poslanicima, da daju svoje viđenje stanja u pravosudnom sistemu, što mislim da je možda najbolji način kako doći do određenih rješenja sa kojima bi mi išli kroz formu zaključaka nakon što privremena istražna komisija koja se bavi ispitivanjem stanja u pravosuđu dostavi svoje konkretne zaključke predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Nema druge riječi osim reći skandalozno, sramno, nedopustivo i zaista je to, da kažem, konačni pokazatelj da prvi čovjek VSTV-a, gospodin Tegeltija, ne bira sredstva da pokaže da je on centar moći koji može da radi šta hoće. I onda se ne trebamo čuditi što nam je stanje u pravosuđu ovako, što imamo brojne afere koje nisu dobile svoj epilog, što imamo brojna ubistva koja nisu dobila svoj epilog, što imamo korupciju, kriminala koje cvjetaju kao nigdje u ovom dijelu regiona ili svijeta i odgovorno za to je sigurno na pravosudnom sistemu, ali ako imaju čovjeka koji, evo, se bori da nema pravde, da nema rješenja, da nema izmjene i dopuna ili eventualno novih zakona koji bi poboljšali rad pravosuđa, onda nam je stanje tako kako jeste. Pa sigurno ćemo i mi imati stav privremene istražne komisije koji mora biti adekvatan odgovor na ovo što je uradio prvi čovjek Visokog sudskog tužilačkog savjeta koji ne dozvoljava, ponavljam još jednom, tužiocima i sudijama da razgovaraju sa parlamentarcima. Ja mislim da je to stvarno vrhunac jednog nedopustivog ponašanja, da ne koristi neku težu riječ. Mi ćemo dati svoj adekvatan odgovor. Vidjeli smo da su pojedini predstavnici međunarodne zajednice oštro reagovali i rekli da je to nešto što je zaista za svaku osudu. Vidjet ćemo evo, šta će nam po tom pitanju reći i Evropska komisija, obzirom na vrlo jasne zaključke vezane za evropski put Bosne i Hercegovine i ono što se dešava po pitanju nerada ili nečinjenja pravosudne institucije ove zemlje. S druge strane, imamo jednu praksu koja se pokazala dobro. Mi smo 2018. godine imali anketni odbor koji se bavi ispitivanjem činjenica vezano za ubistvo Davida Dragičevića, tada još uvijek za stradanje Davida Dragičevića. Vi znate da smo mi se obratili Visokom sudskom tužilačkom savjetu, tražeći odobrenje da saslušamo, to jest da razgovaramo sa glavnim okružnim javnim tužiocem i sa postupajućim tužiocem u ovom slučaju. I dobro smo saglasni da razgovaramo i sa Vrećom i sa glavnim okružnim javnim tužiocem i ne vidim razloga što sad ne bilo omogućeno privremenoj istražnoj komisiji predstavničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine da razgovara sa pojedinim sudijama i pojedinim tužiocima. Da li to Tegeltija Milan boji istine? Da li se to boji šta će sudije i tužioci reći? A potpuno je logično da svaki sudija, svaki tužilac, svaki nosilac pravosudne funkcije zna šta to smije i dokle smije ići sa svojom određenom izjavom. Pa ako glavni tužilac da izjav ili intervju za neke medije, ako predsjednik Visokog sudskog tužilačkog savjeta da izjavu i bude u razgovoru sa pojedinim medijima 60 minuta, 90 minuta, zašto je problem da razgovara ne samo on, nego i drugi ljudi iz pravosudnog sistema sa parlamentarcom, s poslanicom, mislim, onda postavlja se besmisleno, nam ne trebaju nikakve druge institucije, onda ova zemlja ne počiva na tri ključna stuba, na sudskoj, zakonodavnoj, izvršnoj vlasti. Onda je očigledno sve u rukama pojedinaca iz tog centra moći u pravosudnoj instanci, koji očigledno sa pojedinim političkim elitama potpuno kontroliše čitav sistem.